Mehić Ibrahim Alija, Mehić Omer Suljo, Mehić Rešad Rešo, Mehić Safet Zaim, Mehmedović Osman Idris, Mehmedović Rahman Alija, Mehmedović Ramiz Mehmet, Mehmedović Ramo Huso, Mehić Safet Zaim, Mehić Selman Rifat, Bečirović Dalija Daug, Bečirović Hasan Hasim, Bečirović Husein Huso. Borobić Bego Smajo, Borobić Kvalna, Ibrahimović Aziz Reus, Ibrahimović Torlaković Šaban Sumo Krkić Muhamed Ali Jusi Džema Mekan Meho Salihović Mehmedalija Murat Salihović Mešan Malović Hasanović Senahi Husej Hođić Bajazin Musić Endek Šaba Ramo Mehmet Imović Sumo Mababan Ibrahim Uremović Atanović Seidi Mujo Thank you.